Miroslav Mišković jedan je od najpoznatijih biznismena u bivšoj Jugoslaviji, a i na Balkanu. Kao osnivač Delta Holding i lider u poslovnom svetu, Mišković je postao sinonim za uspeh, ali i za život u luksuzu. Njegova poslovna carstva, luksuzne nekretnine i jedan prepoznatljiv način života predstavljaju ogledalo njegovog dugogodišnjeg uspeha, ali i stava prema novcu i investicijama. Mišković je poznat po tome što ne samo da je stvorio ogromno bogatstvo, već i zna kako da ga koristi, ulažući u projekte i simbole prestiža koji dodatno podižu njegov status. Mišković je rođen u Beogradu, a svoju poslovnu karijeru započeo u oblastima trgovine i nekretnina. Delta Holding, koji je osnovan 1991. godine, ubrzo je postao jedan od najvećih i najuspešnijih konglomerata u bivšoj Jugoslaviji sa poslovima u različitim industrijama, uključujući i maloprodaju, distribuciju, poljoprivredu, nekretnine, a i turizam. Kroz godine Mišković je stvorio poslovnu imperiju koja se prostire ne samo na Balkanu, već i na širem međunarodnom tržištu. Miškovićevo carstvo se nastavilo širiti nakon 2000-ih godina, što je podstaklo spekulacije o izvorima njegovog bogatstva. Godine 2012. Miroslav Mišković je uhapšen pod optužbom za malverzacije i izvlačenje novca iz preduzeća. Suđenje koje je usledilo, nazvano je proces veka u Srbiji, privuklo je ogromnu pažnju javnosti i naravno medija. U to vreme važio je za najvećeg privrednika u Srbiji, a njegova kompanija Delta Holding je pre prodaje Maxija, belgijskoj kompaniji Deleze, 2011. godine zapošljavala 25.000 ljudi. Mišković je mogućnost da se brani sa slobode morao da plati neverovatnih 12 miliona evra u gotovini, što je najveći iznos jemstva u istoriji srpskog pravosuđa. Istovremeno bio mu je oduzeti pasoš, blokirana mu je imovina, lična i naravno kompanijska. On je procenio da je ona vredna skoro 50 miliona evra. Mišković je na kraju oslobođen svih optužbi, ali su njegovi problemi sa zakonom ostavili trajne posledice na njegovu reputaciju i na njegovo poslovanje. Iznoseći završnu reč u tom postupku, Mišković je ponovio da je optužnica protiv njega lažna. Sudili ste mi uz glasno navijanje tabloida, tako sam u jednoj godini imao 60 ročišta, rekao je biznismen. On je tada tvrdio da je u toj istoj godini u procesu ubicama Slavka Ćuruvije održano samo 10 ročišta i to sa obrazloženjem da nema slobodnih sala. Izgleda da sam sve sale i sve termine ja zauzeo, žalio se Mišković. Nakon oslobađanja Mišković je odlučio da pokrene međunarodne pravne postupke protiv Srbije. U martu 2021. godine Arbitražni sud u Vašingtonu presudio je u njegovu korist, naloživši Srbiji da mu isplati 30 miliona evra zbog gubitka posla sa firmom Nike. Ova presuda dodatno je podstakla spekulacije o političkim motivima njegovog hapšenja i naravno suđenja, a Mišković je postao simbol borbe preduzetnika protiv državnih institucija. I za kraj, njegovo bogatstvo se procenjuje na neverovatnih 4,9 milijardi dolara. Pogledajte i neki od naših prošlih klipova i naravno zapratite nas. Hvala vam i vidimo se!